kada bi nas neko pitao što to nama Bog zabranjuje grijehe, što to nas Allah kažnjava. Voli li to Bog da kažnjava? Allah je onaj koji je milostiv. Njegova milost je duplo veća od njegove srdžbi. U Kur'anu na 125 mjesta se spominje njegova kazna, a na 250 mjesta se spominje njegov oprost. Znači Allah više duplo voli da oprosti nego da kazni. Pa što nas onda Allah kažnjava? Što nam je grijehe zabranio? Kad bi mi sad obični svijet pitali bilo koga. Kada Allahu ne možemo naškoditi. Ili mi griješili ili dobra djela radili, ništa mi Bogu ne možemo naškoditi. I onda odgovaramo, Allah nam je zabranio grijehe samo zato što nas voli iz svoje velike ljubomore. Stoji jednoj predaji, iz ljubomore Allah zabranio i tajne javne grijehe. Nije ni nama svejedno što mi svoje dijete, ovako imamo običaj nekad malo išibat, i što nam nije drago kad nam dijete griješi. Što ga kažnjavamo? Pa samo zato što ga volimo, jer je naše. A mi smo svi Allahovi. I Allah nas voli više nego majka svoje dijete. Toliko je Hazreti Ali vjerovao da je Allah milostiv, pa je rekao, ja vjerujem više Bogu. Kad mi bilo rečeno na sudnjem danu ko da mi sudi, Allah ili moji roditelji, ja bi rekao neka mi Allah sudi. A mi bi većina nas rekli neka mi mati sudi, ko mati bi mi se više smilovala. Ali Allah nas više voli nego majka svoje dijete. Ali trebamo vjerovati da nas Allah voli pa da mi Allaha volimo. Nije fair, nije pošteno kako nas Allah voli koliko mi da Allah nešto uzvraćamo. I zbog toga nam Allah zabranjiva grijeh i zbog toga će nas kazniti da nas očisti u džehennemu. Ja kažem djecu, učim, džehennem je čistilište za griješnike muslimane. Da te Allah kroz džehennem očisti jer ne mereš u džennet prljav. Kad bi crva iz đubreta u ruže metnom bi uginuo jer je navikao u đubretu. I ovi griješnici ne bi mogli u džennet dok malo ne očiste se. Jer džehennem pročisti sve što se na dunjalku nije očistilo. Džehennem čisti, vatra sve čisti. Tako, ko se uspije na dunjalku, zato što više na dunjalku odbolujemo, otpatimo, manje ćemo na ahiretu. Bićemo spremni za džennet. I zbog toga nas Allah i kažnjava i džehennemlije, kjafire, Allah će kazniti džehennemom samo zato da ga dozivaju. Jer Allah hoće da se doziva. I mi kad nekog volimo, hoće da nas taj zovne nekad. Hoćemo za naš ator, kaj, ali to ti zbog mene. A gdje sam ja tu? Kamo mene na mapi? U projektu i tako dalje. I Allah je toliko ljubomoran i prema kjafirima, nisu ga na dunjalku dozivali. Kad dođu u džehennem, onda će ga tamo zikiriti. Zato zikrimo Allaha i kad nam je fino, nemoj da samo u džehennemu ga spominjemo jer tamo će jaukati, pomagati, vikat će ja Maliku lijekdi alejna rabbuk, o Malik presudi nam, tražit će smrt, tražit će izlaz i tako će Allaha dozivati. Allah hoće da se doziva. Pa dozivajmo ga još na ovom svijetu da bi bili vječno u njegovom